U Srbiji ima više od 2,2 miliona bespravno sagrađenih objekata, od čega je do sada popisano skoro 1,4 miliona, izjavila je potpredsednica vlade i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović. Imamo 2,2 miliona nelegalnih objekata, skoro za milion više nego što smo imali procenu prošle godine. Prvi put posle 40 godina imaćemo konačnu bazu gde je šta izgrađeno, rekla je Mihajlović. Ona je kazala da je popis završilo 100 lokalnih samouprava i da je ostalo još oko 50 gradova i opština da to završe u narednih 7 dana. Kada bude sve popisano od poreza na imovinu, godišnje će se ostvariti prihod od 100 miliona evra. Do sada doneto je skoro 45.000 rešenja o ozakonjenju i od taksi za to je dobijeno 1,2 milijarde dinara, od čega je 70% išlo lokalnim samoupravama, a ostalo državi. Prihod od taksi će iznositi još najmanje 15 milijardi dinara ili više od 100 miliona evra. To je novac za nove deonice autoputa, škole, kanalizacije, obdaništa i slično, naglasila je Mihajlović. Na poslednjoj sednici Skupštine opštine Negotin, odbornici su nakon obrazloženja direktora Dragana Miucića usvojili izveštaje o radu sa finansijskim izveštajem o obezbeđenju i utrošku sredstava javnog preduzeća za građevinsko zemljište za period od 1. januara do 30. novembra 2016. godine i od 1. decembra do 31. decembra 2016. godine. Miucić je odbornike podsjetio na realizovane aktivnosti javnog preduzeća za građevinsko zemljište. Kako je objasnio, novac je trošen za uređenje, unapređenje i zaštitu zemljišta, za poslove održavanja, zaštite, razvoja i upravljanja opštinskim i nekategorisanim putevima, kao i za održavanje javne rasvete. Ovo što bi ja hteo da kažem vezano znači za neke aktivnosti, odnosno za neke radovi koje su urađene, mogu da kažem znači da recimo bilo je planirano 45 miliona za troškove javne rasvete, ostvareno 43, tretiranje komaraca i dudavaca i geodetske usluge, planirano je 4,5 miliona, ostvareno je 4 miliona, zatim kod zimskog održavanja, kod čišćenja snega, plan je bio 13 miliona za puteve na teritoriju opštine Negotina, 3,5 miliona za čišćenje ulica u gradu, 6 miliona je utrošeno znači, za održavanje ovih opštinskih puteva na čišćenje opštinskih puteva na teritoriju opštine Negotin, a 1.400.000 i nešto za ulice u samom gradu, tako da je i tu ostvarena značajna ušteda. Dalje mogu da kažem da planirano je bilo 3 miliona za horizontalnu signalizaciju, ugovoreno je 1.931.000 dinara, za vertikalno je bilo planirano 5, ugovoreno 3.970.000 dinara i u sklopu ovog mogu da kažem da je, pošto je u ranijem periodu opština Negotin, skupština, u stvari, odnosno opština, donosila odluku o tehničkoj regulaciji saobraćaja prošle godine urađen projekat, to je inače zakonska obaveza, po kom je vrednost svih tih radova vezan za kompletnu zamenu horizontalne i vertikalne signalizacije nekih 26 miliona, naravno to nije moguće uraditi u jednoj godini, to će se uraditi u nekoliko narednih godina. I još da napomenem da je bilo je planirano, čak i urađena projektna dokumentacija, planirano je bilo da se zamene ovi semafori kod bolnice, jer to su semafori dosta stari, dosta troše električnu energiju i ovaj podložni su kvaru prilikom kiša, da kažem, vetro i tako dalje, dolazi do kvara, tako da smo u planu imali da ih zamenimo, međutim, po izradi ove projektne dokumentacije tu su predviđena neka pešačka ostrva i neke druge stvari, a pošto je to inače državni put koji prelazi kroz naseljeno mesto u kome stavi javno preduzeće Putevi Srbije, onda smo odustali od toga jednostavno iz razloga da bi se obratili na neki način i obezbedili sredstva preko Republike, odnosno preko javnog preduzeća Puteva Srbije, jer mi imamo ta zamena i rađena iz razloga, mislim, moramo da kažem, pošto to je malo čudno, ali eto, dešava se i to, da mi imamo sudski spor, znači, gde je javno preduzeće okrivljeno kao krivac, gde postoje dva aktivna učesnika u saobraćaju, gde je dva put bio okrivljen jedan učesnik, pa onda na kraju poznaje iz kojih razloga oslobođen i na kraju je ispalo da je semafor kriv za udes, što je, mislim, malte ne za rubriku verovali ili ne, ali eto tako.
Dalje, ono što mogu da kažem, vršena je sanacija, znači krpljenje udarnih rupa i preslačenje. Mi smo imali tri ugovora potpisanih, po sprovedenom postupku javne nabavke sva tri ugovora dobili su preduzeće za puteve Zaječara, odnosno Štrabak. Imali smo ugovor za krpljenje udarnih rupa i preslačenje ulica u gradu u iznosu od 9.954.000 dinara. Zatim imali smo ugovor za krpljenje i preslačenje opštinskih puteva na teritoriji opštine u iznosu od 39.984.000 dinara i imali smo za sanaciju puteva na teritoriji opštine Negotin u iznosu od 59.882.000 dinara. Ovaj treći ugovor potpisan je na osnovu projekta koji je urađen još 2012. godine i čija je vrednost po tadašnjim cenama iznosila nekih 546 miliona dinara. U ovom izveštaju od 1.1. do 30.11. vi ne vidite znači, taj kompletan iznos, ali je to uglavnom urađeno maltene 100%. Imali smo ugovor potpisan za tamponiranje, odnosno popravku neasfaltiranih ulica i puteva. Firma se zove Presik iz Niša, ugovor je potpisan na 7.985.000 dinara, ostvaren u iznosu od nekih nešto preko 5 miliona dinara. Zatim rađena je rekonstrukcija ulice Stefanije Mihajlović u samom gradu. Iznos tih radova je 59.867.000 dinara ugovoreno, planirano je bilo 62,5 miliona, tako da je tu ostvarena ušteda, znači od nekih 2,5 miliona i u sklopu rekonstrukcije te ulice, znači uradili smo, tu je urađena kompletna rekonstrukcija, zamenjene su glavne vodovodne cevi, to su dve cevi koje su išle glavne, zamenjene su cevi toplovod koji ide kroz ulicu i sve što je bilo neophodno vezano za kanalizacijonu mrežu koja je već postojala i za ventili i za ostalo vezano za vodovodnu mrežu, sve što je bilo potrebno. Urađeni su trotoari od behaton ploča i u sklopu te rekonstrukcije urađen je projekat i urađen je kanal koji povezuje ulicu Stefanije Mihajlović sa Borskom, odnosno to je kod Tik-Taka ili kod bivšeg marketa JNA Uzorovog u dužini od 140 metara, jer smo na taj način rešili problem da kažem, kišnice, atmosferskih voda. Vi svi znate šta je bilo na bulevaru, kakav je tu problem bio. Takođe, mogu da kažem da je urađen je završen i taj kanal u naselju Borska, to se radi se o zatvornom kišnom kanalu, kanal koji je bio malte ne skroz popunjen do vrha, koji je apsolutno imao svoju funkciju. Vrednost tih radova bila oko 7 miliona, ugovorena oko 7 miliona 400.000 dinara, izvođač tih radova je Cvetkova gradnja, njegova dužina bila 380 metara, tako da smo praktično rešili problem voda koji je tu kod Tik-Taka, gde je bilo, znate šta se sve dešavalo, koliko se tu voda zadržava, taj problem je rešen. Takođe, urađen je kanal na Radojačkom putu, ugovorena konstruktiva iz Beograda je bio izvođač radova, to je kanal, vi znate šta je bilo 2014. godine, pogotovo posle onih poplava, kakve probleme su imali stanari tamo koji žive na Radojačkom putu. Taj kanal je urađen, ugovorna vrednost je bila 11 miliona 200.000 dinara, urađen je vrlo kvalitetno i građani sad apsolutno nemaju problem sa tim površinskim vodama. Takođe, urađeno je igralište u naselju Borska, Tončev gradnje je postavljeno postupku javne nabavke dobio posao, 8 miliona 898.000 dinara je ugovorena vrednost, tu je bilo dosta problema vezano za projektnu dokumentaciju, tako da su se pojavili određeni viškovi radova. Radovi su izvedeni do visine ugovorene vrednosti. Ostalo je, znači, predviđeno je bilo konkretno igralište, znači samo se presvuče asfaltom, jednim slojem asfalta, međutim, prilikom ulaska kamiona, između ostalog, došlo je do propadanja, tako da je tu morao da se uradi tampon koji smo mi uradili, a ovo ostalo može da se uradi u narednom periodu. Takođe, urađeni su i trotoari, to su trotoari Jovana Širanovića i ostale, i taj deo ulica u tom delu Ike Kostića, Branka Perića i tako dalje. To su ulice koje su, odnosno kolovoz koji je rađen u ranijem periodu, ostali su trotoari nezavršeni, tako da smo mi i u tom smislu, znači, izašli građanima susreti to odradili, to je Beodekor iz Beograda je bio izvođač radova. Dalje mogu da kažem da vezano urađena je, što se tiče, jedan del urađena je i kanalizaciona mreža u samom gradu.
nastavak izgrađen, znači kanalizacionu mrežu u vrednosti od 4 milijuna 700.000 dinara. Urađena su i dva mosta koja su pretrpila oštećenje u poplavama 2014. godine još. Radi se o mostu u Čubri, ta ugovorna vrednost je, BMB Stanković iz Negotina izvođač radova 7 milijuna 28.000 ugovorna vrednost. I urađen je most u Trnjanu gde je sanirano pretežno priobalje, odnosno sanirano je ono što vrednost ugovornih radova je 3 milijuna 730.000 dinara, procenjena je bila 5, a izvođač je Svetkova gradnja, znači sanirano ono što je bilo neophodno da ne bi došlo do daljeg oštećenja mosta i da bi on praktično zadržao svoju funkciju. Većinom glasova prisutnih odbornika usvojena je i odluka o poveravanju obavljanja poslova upravljanja javnim putevima, opštinskim putevima i ulicama i nekategorisanim putevima na teritoriji opštine Negotin, kojim se ovaj posao od sada poverava javnom komunalnom preduzeću Badnjevo Negotin. Predsednik opštine Knjaževac, magistar Milan Đokić, potpisao je juče u Beogradu ugovore sa Ministarstvom trgovine, turizma i telekomunikacija i Ministarstvom za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Ugovor vredan 40 miliona dinara potpisan je sa Ministarstvom trgovine, turizma i telekomunikacija, a odnosi se na dalje infrastrukturno opremanje Jabučkog ravništa na Staroj planini. Ugovor sa Ministarstvom za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja tiče se dodele namenskih sredstava za usluge socijalne zaštite na lokalnom nivou. Vrednost ugovora je 7 miliona 260 hiljada dinara. Namenske transfere dobile su 123 lokalne samouprave u Srbiji, a namenjeni su razvoju postojećih i uspostavljanju novih usluga socijalne zaštite. Premijer Srbije Aleksandar Vučić ocenio je za Reuters da je Srbiji i ostalim zemljama Zapadnog Balkana potrebna podrška Evropske unije i jasna poruka o evropskoj perspektivi. Treba nam ogromna podrška Evropske unije, sva ta konfuzija šalje pogrešnu poruku građanima, rekao je Vučić. Reuters podsjeća da je Srpska napredna stranka prošlog meseca kandidovala Vučića za predsjedničke izbore, a u cilju, kako je srpski premijer istakao, dobijanja podrške za strateški cilj Srbije da postane članica Evropske unije, uz istovremeno održavanje prijateljskih odnosa i sa Rusijom. Vučić je podvukao da je strateški cilj Srbije priključenje Evropskoj uniji, ali je i rekao da njegova zemlja ne teži članstvu u NATO i da će ostati vojno neutralna, što je prema oceni britanske agencije pokušaj zadržavanja dobrih odnosa i sa Rusijom i sa SAD-om. Predsjednički kandidat Vuk Jeremić izjavio je da se Srbija pretvara u zemlju jeftine radne snage i da to mora da se promeni. U Srbiji su plate među najnižima u Evropi, a naši radnici su među najobespravljenijima i to je realnost u ovoj zemlji, rekao je Jeremić. On je istakao da će Srbija biti osuđena na moderno robovlasništvo ukoliko se ne promeni zakon o radu, pristup dovođenja investitora i zaštita radničkih prava. Nismo mi protiv Evrope, već protiv učlanjenja u Evropsku uniju, jer se i evropski narodi bune protiv Centralnog komiteta iz Brisela. Jedini smo koji su otvorili možda i najvažniju temu velike pljačke naroda i države u proteklih 27 godina. A kao neucenjen i nezavisan opozicioni kandidat, jedini sam se osmelio da pokrenem pravu borbu protiv kriminala, rekao je u intervju za Politiku predsjednički kandidat pokreta Dveri Boško Obradović. Predsjednički kandidat Srpske radikalne stranke, profesor dr. Vojislav Šešelj, istakao je da će ekonomska situacija u Srbiji biti bolja tek kada odustanemo od procesa evrointegracija i kada se okrenemo integraciji sa Ruskom federacijom, zajedno sa Bugarima, Makedoncima i Grcima. Šešelj je rekao da se Rusija vraća na Balkan i da taj proces niko ne može da zaustavi. On je naveo da proces zbližavanja sa Rusijom treba što brže sprovesti i pozdravio prorusku politiku susednih zemalja.
Predsednički kandidat Demokratske stranke Srbije Aleksandar Popović založio se za donošenje novog zakona o zaštiti potrošača, jer postoje mnogobrojne sumnje da su proizvodi na srpskom tržištu lošeg kvaliteta. Treba nam država koja će regulisati kvalitet robe u prometu, država koja će da se obračuna sa švercerima i zaštiti sve građane, jer je pravedna Srbija iznad svega, a čovek pre svega, rekao je Popović. U Domu zdravlja u Negutinu ovog vikenda nastavljaju se sistematski pregledi građana u okviru preventivnih screening programa. Sistematski pregledi se obavljaju u subotu 18. i nedelju 19. marta od 10 časova u službi opšte medicine u Domu zdravlja. Pacijente će pregledati tim lekara sastavljen od više specijalista. Komisija za realizaciju programa podrške poziva poljoprivrednike koji su zainteresovani za adaptaciju ili uređenje prostorija za proizvodnju mleka, mlečnih proizvoda, vinarije i prostorije za seoski turizam da prijave adaptaciju ili uređenje tzv. Nulti pregled prostorija. Komisija će po prijavama obići gazdinstvo i evidentirati prostorije pre i posle investiranja. Prijavu je potrebno podneti do 31. marta 2017. godine u kancelariji broj 73 opštinske uprave Negotin. Kontakt osoba Brankica Dimitrijević, broj telefona 019 544 000, lokal 128. Odbornici Skupštine opštine Negotin doneli su odluku o izmenama i dopunama odluke o pijacama, koja je promenjena u delu koje se tiče radnog vremena, kao i termina dopremanja i otpremanja robe. Radno vreme pijace u Negotinu u letnjem periodu je od 5.30 do 18 časova od ponedeljka do subote, a u zimskom periodu od 6.30 do 17 časova istim danima. Nedeljom i državnim praznicima pijaca u Negotinu radiće do 14 časova. Doprema robe na zelenoj pijaci obavlja se od početka radnog vremena pijace do 9 časova, a otpremanje od 13 do 14 časova, kao i najranije sat i po vremena pre kraja radnog vremena pijace. U Srbiji u petak oblačno, u centralnim i južnim krajevima ponegde sa slabom kišom, u Negotinu pretežno vetru, jutarnja temperatura 2 stepena, maksimalna dnevna do 15 stepeni. Do 25. marta očekuje se toplije vreme sa češćom pojavom kiše ili kratkotrajnih pljuskova sa najvišim dnevnim temperaturama od 14 do 19 stepeni. Očekivane biometeorološke prilike mogu uticati relativno povoljno na hronične obolele, ali se izvesna pažnja savjetuje kardiovaskularnim bolesnicima. Nesanice i glavobolja su moguće meteoropatske reakcije. Preporučuje se adekvatno odevanje i umerena fizička aktivnost. Ako ste mladi, nedovoljno afirmisani, a ambiciozni i talentovani, ako želite nove izazove, karijeru u oblasti novinarstva, Televizija Trans vam pruža šansu da se predstavite publici. U potrazi smo za mladim, vrednim i motivisanim ljudima. Pošaljite nam vaš CV na tvtransnegotin@gmail.com, a mi ćemo vas kontaktirati. Ili pozovite 019 545 222. Ukoliko ste elokventni, komunikativni i dobro se osjećate pred kamerama, prijavite se. Atraktivno, lepo, tačno, a sve na jednom mestu. Alta boje. Sve za fasadu, lakovi, boje, podna i zidna keramika, veštačka trava, galerija podova, veliki izbor rasvete, tepisi, zavese, oprema za kupatilo, savršene kombinacije boja. Iz Alte poručuju da su njihovi partneri njihov uspeh, a saradnja sa renomiranim kompanijama iz zemlje i inostranstva njihov ponos. Nalazimo se na Radovačkom putu, BB, kontakt telefon 541-485. Neka izgled vašeg doma korača u trendu s vremenom. Alta boje.